Srdačan pozdrav i dobrodošli u 503. izdanje Deftera Hefte. U ovom izdanju objavljujemo. Maraton za pridruživanje Europskoj uniji. Sve bi bilo lakše da bošnjačka trojka ima platformu. Liste za odstrel. Da li islamska zajednica stoji iza poziva na sukobe među bošnjacima? Novalić tvrdi da je žrtva američkog katanca za SDA. Strategija regije od Milanovićevog ludila do buđenja takozvanog srpskog sveta. Filđanisti su realnost, izvještaj SAD o sigurnosnim prijetnjama u Bosni i Hercegovini. Lažni Vakif Alija Izetbegović 5 miliona državnog novca pretvorio u stranački i privatni. Crna hronika donosi 4 teme od kojih jedna glasi: je li Rami Isaku bitnije vozanje helikopterom od haosa u Sarajevu? Potom dijaloška emisija Eglen Benet, Hasan Sušić, dramski umjetnik, prognanik u vlastitom gradu. Kultura sjećanja. Kakve veze ima Sanski most sa bitkom na Čanakaleu? I na kraju Ramazanisanje donosi nekoliko tema. Pod A, u Foči više Arapa nego Bošnjaka. Pod B, šetnja do iftara, najljepši doživljaj Ramazana. Pod C, otvoreni poziv na bojkot rasipničkih iftara. I pod D, da li će Medžed, Šiljo i Mickey Mouse doći i na Bajram namaz. Od međunarodnog priznanja Bosne i Hercegovine ne postoji važniji datum i važniji događaj od ovoga čemu smo svjedočili minule hefte, a to je da je Evropska unija odobrila proces pridruživanja Bosne i Hercegovine Evropskoj uniji. Zašto je to tako? Pa zato što ulazak Bosne i Hercegovine u familiju evropskih zemalja, evropskih pravila, evropskih standarda će dokinuti vremenom ono što jesu faktori razjedanja i izjedanja bosansko-hercegovačke multietničke državotvorne supstance. Kad ovdje budu uspostavljeni evropski standardi u primjeni zakona, u borbi protiv korupcije, u neovisnosti pravosuđa, u svim društvenim slobodama i blagodetima, tada će biti dokinuto ono što nas prati već 30 i kusur godina kao zlo razjedanja bića Bosne i Hercegovine. Zato je to važno i zato kažem, nakon međunarodnog priznanja Bosne i Hercegovine, kada je udaren muhur svjetski na državnost Bosne i Hercegovine, koja je, ne zaboravimo to nikada, izborena, vraćena na Zavnobihu zaslugom sjedinjenih antifašističkih snaga bosansko-hercegovačkih naroda i građana. Jer ne bi bilo 1. marta da nije bilo 25. novembra. Nakon tog događaja, najvažniji događaj je ova odluka da mi krećemo, kao što smo u prošlom Defteru Hefte kazali, krećemo na maratonski put, ali ipak put. Mi smo sad u šinama, mi sad idemo, mi sad ne možemo nazad. Nema nazad, ima samo naprijed. E to, da krećemo na taj maratonski put gdje još to šta treba da se
izborimo za sve te standarde i kriterije koje od nas traži Evropska unija, jeste događaj historijskog značaja, zbog toga što se šalje jasan signal i veliko Hrvatima, i veliko Srbima, i Filđanistima, i Filđanistancima, da nema ništa od njihovih separatizama, da se ovdje gradi jedinstveno evropsko biće, ne mora se govoriti jedinstveno bosansko-hercegovačko, podrazumijeva se, ali ono što će biti ključni argument za dokidanje i velikosrpskih i velikohrvatskih aspiracija jeste jedna važna činjenica. Dragi moji, pa upravo ovo je način i put da svi Hrvati i svi Srbi žive u jednoj državi. To je Evropska unija. Bez obzira na te granice koje će imati kulturalni, etnografski, etnokulturni karakter i identitet, neka ih, neka kulture, neka i Srba, i Hrvata, i Bošnjaka, i Roma, i Jevreja, i ateista, i agnostika, i Bosanaca, neka svega. Ali ono što nas objedinjuje jesu standardi i prilike života. Jednako za sve, sa perspektivama evropskih integracija, školovanja, biznisa, prinosa, doprinosa, subvencija itd. Može li iko normalan biti protiv toga? Ne može. Zato su ove snage destrukcije i snage disolucije razoružane pred ovim imperativom koji odgovara i godi svim narodima i građanima. Ono što jest naš problem ovdje, bošnjački problem, jeste što se nije oformila respektabilna alternativa tim filđanistima koji imaju svoju kompaktnu viziju koja se gradila ovih 30 godina, još od kad je 92. godine krenulo se u islamizaciju armije RBIH s ciljem da i mi imamo nešto svoje. Kad kažem alternativa, onda mislim na činjenicu da neko mora uzeti, redefinirati bošnjačke perspektive i suočiti se sa svim onim negativnostima koje su napravljene na štetu bošnjačkog naroda. Zbog toga u kontekstu ovog historijskog događaja prozivam tu takozvanu trojku, bošnjačku trojku ipak, bez obzira što ona prošarana i Srbima i Hrvatima, što ima kao multietnički program i multietničku platformu, ona živi od bošnjačkih glasova. Dakle, oni se nikad nisu pozabavili činjenicom da treba napraviti jedan front koji će definirati bošnjačku evropsku budućnost, bošnjačke evropske perspektive, a da bi se to uradilo, valja se suočiti sa svim, kažem, negativnostima koje je radila politika od Alije do Bakira, ubjeđujući Bošnjake da mi treba da imamo nešto svoje da bi, kaže, sačuvali svoju biološku supstancu. Znaš šta njega zanima? Kakva supstanca, kakva biologija? Njega zanima privatna država. Njega zanima da krade. Njega zanima da ima privatnu policiju i privatno pravosuđe koje ga neće progoniti i procesuirati kad on hapi 10 miliona za respiratore. To njega zanima. I zato on laže o biološkoj supstanci. A zato, baš zato, zbog tog što se zaleglo to zlo u jednom velikom broju bošnjačkih kokošijih glava. Da li se radi o ljudima male pameti ili ljudima zbunjene pameti, nebitno je, ali veliki broj Bošnjaka je konfrontiran s bićem Bosne, konfrontiran sa pozitivnim snagama kod Srba i kod Hrvata, konfrontiran sa mješovitim brakovima i konfrontiran spram Bošnjaka koji proevropski razmišljaju. Jer ovi razmišljaju i filđanistanski, proturski, neootomanski. Njima je taj Erdoğan halifa, sultan, car i oni misle da je Turska nama majka. Znači, jedna debela bolest se zalegla kod Bošnjaka koja traži odgovor. Odgovor bi trebao doći od onih koji žive od bošnjačkih glasova. To je trojka.
to je Forto, to je Dino Konaković, to je Nermin Nikšić, ali oni za ovo vrijeme kako su uzjahali nisu našli za shodno da naprave neku respektabilnu intelektualnu mrežu gdje bi se ova pitanja promišljala. A kamoli da ih promisle, a kamoli da donesu neku deklaraciju gdje će poslat apel Evropi da kaže da Bošnjaci koji su tako do sad predstavljani ne misle tako. To je jedna manjina, većina, ogromna većina Bošnjaka hoće sekularni poredak, nikakav islamizam, nikakav islamistički poredak. Hoće da vjera bude u džamiji i da se čuva džamija i da se čuva vjera. Ali ogromna većina Bošnjaka neće da ima ajatolaha Rejsa Ulemu Kavazovića koji priča političke teme. Neće. Ogromna većina Bošnjaka hoće u Evropu zato što je ogromna bošnjačka dijaspora i zato što pripadamo Evropi i nama treba jedna deklaracija bošnjačka koja će odrediti bošnjački evropski put, a to bi onda morao biti impuls ka pozitivnim snagama kod Srba i kod Hrvata. Jer ovi filđanisti, ovi neo-otomanisti su se vezali za retrogradne snage kod Srba i kod Hrvata koji ih podržavaju u tom separatizmu. Zbog toga kažem, trojka nije odigrala svoju povijesnu zadaću. To što nas Evropa hoće, neće nas zbog trojke, nema to nikakve zasluge. Budimo otvoreni, ni Dine Konakovića, ni Nermina Nikšića, ni tog Forte. Ima zasluge Putina. Nas Evropa hoće zbog Putina. I zato je sve ovo. Ali da bismo mi ubrzali te korake, da bismo ubrzali taj voz u tim šinama, mi moramo slati impulse ka integrativnim procesima, svjesni da od stupnja, mnogo puta sam rekao, ponavljam, od stupnja integracija na regiji zavisi stupanj integracija u Bosni i Hercegovini, a Bošnjaci su, dragi moji, zato najodgovorniji. Minulu heftu obilježila je u medijskom smislu prozivka za odstrel nepodobnih Bošnjaka. Koji je poslao, zamislite ko? Ko je napravio tu listu nepodobnih Bošnjaka? Napravio je predavač u jednoj džamiji koji je držao predavanje u povodu 1. marta, dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Je li vam sad ovo jasno? Bezbjeli nije. Kako može neko ko u džamiji drži predavanje o 1. martu, danu nezavisnosti Bosne i Hercegovine, dakle koga je islamska zajednica ugostila kao respektabilnog predavača koji treba da našim mladim generacijama prenosi znanje o 1. martu, kako može takav neko praviti spisak nepodobnih Bošnjaka, izdajnika za stup srama i huškat razne ljude male, zbunjene ili skučene pameti da nekog ubiju u ime spašavanja naroda. Nespojivo je li tako? Pa je li vam spojivo da predavač islamske zajednice bude neko ko nema visokog obrazovanja, već je portir. Je li vam to spojivo? Znate, ja se sjećam nekih drugih vremena. Možda ovi mlađi ne pamti. Ja znam kada je islamska zajednica ugošćavala akademika Nedžada Ibrišimovića. Pa kad je Isnama Taljića. Ja sam bio često promotor i Nedžadovih knjiga i Islamovih knjiga, pa mi idemo za Zenicu ili idemo za Vareš, Islam i ja da promoviramo njegov roman o sultanu Fatihu. Pa je to normalno. Da ugosti pisca, da ugosti nekoga ko baštini našu kulturu, povijest. Ali događa se sad jedna anomalija da se kao predavač ugosti i da znanje prenosi neko ko je portir. Bio portir.
i kabadahija i slika se sa pištoljima i on objašnjava narodu našem šta je 1. mart. I onda nedugo potom on objavi listu srama, stup srama i nabroja nekakve Bošnjake. U tom će se desiti da isto tako predavač islamske zajednice, svojevremeno na čelu vakufske direkcije, svojevremeno komandant, dadne podršku, a riječ je o Nezimu Haliloviću Muderisu, dadne podršku tom portiru koji je predavao isto kod islamske zajednice, držao predavanja i koji je napravio tu listu za odstrel. I o tome je pisao Javaz i Depo Ba i Face televizija, jer su rekli, nije problem u Nihadu Aličkoviću koji pravi listu izdajnika. Problem je što se tako šalje poruka budalama da poslušaju ovoga i da možda nekog od tih sa te liste ubiju ili prebiju. Šta onda? I sada ja postavljam pitanje islamskoj zajednici, je li u redu da vaši predavači budu oni koji prave liste za odstrel, koji proglašavaju vas, kojim pravom, odakle, kako ti imaš muhur na patriotizam? Ko to ima muhur na patriotizam? Ti udaraš pečat, ko je patriota, ako nije? I kažem, je li u redu da vaši predavači koji su vaši gosti, to je vaše pravo da smatrate da treba o 1. martu i danu nezavisnosti i povijesti naše zemlje da drži predavanje portir koji se slika po Facebooku s pištoljima i sa puškama, jesu legalne, ilegalne, ja to ne znam, ali to je vaš problem. Ali problem cjelokupni jeste da se na taj način afirmira nasilje i daje pečat nasilnicima, ko što je Muderis Halilović dao pečat i podršku ovom koji pravi te liste. Znači, time se očituje vaše saučesništvo u ovom zlu. A posebno saučesništvo istražnih organa koji ponovo šute. Jer treba sad na osnovu ove liste da neko nekoga ubije, pa da se onda zapitamo, a šta ovo bi? Čuli ste da se Fadil Novalić, bivši federalni premijer, javio na izdržavanje zatvorske kazne u Vojkoviće. Bez beli ste vidjeli i na društvenim mrežama i drugdje da mnogi se sa tim šprdaju i da mnogi likuju. Drago im je Fadil u zatvor. Ja moram vama kazati da ja ne mogu se pridružiti tom likovanju, bez obzira na to je li ta kazna ispravna ili nije ispravna. Evo recimo da je ispravna. Ali ne mogu se pridružiti tom likovanju zbog Fadilove porodice. Ne znam ko je ta porodica, niti mi je rodni pomoć Bog, ali bezbeli je toj njegovoj porodici sad teško. Žao im oca. Ne mogu se pridružiti likovanju ni zbog tog što je Solak u zatvoru i taj malinar što je u zatvoru. Imaju i oni nekog svog, pa je tom nekom teško. Teret, pa makar u tom teretu, da imamo saučešće u šutnji, da odšutimo. Ako je neko naoro, nek odore, nek sačeka, nek se strpi, ali da mi sad skačemo po tim ranama, ja zato nisam. Ima nešto drugo ovdje što se tiče ove teme oko Fadila, a to je Fadilova izjava prije nešto će otići u zatvor, gdje on direktno napao Amerikance, istakao da je smijenjen po direktivi Sjedinjenih Američkih Država, da je prije 3-4 godine tamo u Americi donesena odluka da se ide protiv SDA. Tako kaže Fadil. Zašto je ovo važno? Zato što
je možda Amerika, neovisno od Fadila, imala ili ustanovila interes da se ide protiv SDA, jer SDA ide protiv američkih interesa. A kad neko u Bošnjaka ide protiv američkih interesa, onda ide i protiv Bošnjaka. Jer je američka zaštita Bosne i Bošnjaka bošnjački nacionalni interes, interes svih građana Bosne i Hercegovine. E zato, ako možemo ustanoviti da postoje razne informacije koje dokazuju da je SDA išla protiv Amerike, mi smo dužni da ustanovimo ili definiramo svoj interes da stanemo uz one koji su protiv onih koji idu protiv Amerike. A kaže Fadil, Amerika je odlučila da ide protiv SDA. Zašto je Amerika odlučila da ide protiv SDA? Hoćeš da znaš. Pa zato što se SDA pretvorila, da li nekim obavještajnim linijama, kao u vrijeme rata kada su vozili muđahedine, pretvorila se u jednu antizapadnu platformu, o čemu su čak neki govorili da treba da se okrenemo prema istoku, da nam je Turska majka, da ovdje obezbijedimo Erdoganu da ima svoju seću u Sarajevu. I govorili otvoreno protiv Amerikanaca. I ako je Amerika odlučila da uzvrati udarac, pa logično je, ali mi Bošnjaci moramo znati da je taj udarac uzvraćen, ako je uzvraćen, u našem interesu. Jer nama treba Amerika. Ima ovdje još nešto zanimljivo što je rekao Fadil. Kaže on da je po vjerskom učenju dobro oprostiti, kaže, ali možete i vratiti. Kaže, ja sam odlučio da vratim. Šta to bogati bi mogu oprostiti ili ne oprostiti Fadil Novalić? Nije mu ovo trebalo. Pa budi bolan gord. Otiđi gordo, vjerski uspravno, u taj zatvor. Odsluži to što treba da odslužiš. Ne možeš ti ovaj narod ubijediti da je kupovina respiratora preko firme za otkup, smrzavanje i prodaju malina da je poštena. Ne možeš nikog ubijediti. Pa kako ćemo vjerovati da pored stotine farmaceutskih firmi, zdravstvenih firmi, ti kupuješ preko malinara respiratore? Pa ta priča je jasna. Da se radi o lopovluku. Ali ako se desilo to što se desilo, jel treba da padneš tako što prijetiš? Kome prijeti Fadil Novalić, pitanje? Kome će to on vratiti? Kome će se on osvetiti? Amerikancima? Državi? Pravosuđu? Kome? Kome god se svetiš, svetiš se Bošnjacima. Zato što Bošnjacima treba pravna sigurnost i nedvosmisleno, otvoreno, američka zaštita. I ovdje smo našli jedan cincilator koji ima odgovore na zafrkana pitanja, nešto što niko ne zna, a cincilator zna, nešto kao kod nas ona Azira što gleda u kaške. Pa ćemo mi sada upitamo tog cincilatora. A šta će biti sa Zorana Milanovića? Oj, ne smijem sad ni reći šta je cincilator rekao, šta će biti sa predsjednika Hrvatske. Hoće li na plastičnu operaciju da ide? Neće. I hoće. A Safun, Safun! Čekaj malo, ovo moram da prevedem jer priča na kineskom. Znači, Safun. Nešto spominje Safun oko Zorana Milanovića i plastičnu operaciju čviljaka. Ja ne znam je li to tačno, nije li tačno, ali takve informacije dolaze iz cincilatora. A isto tako sad mi je rekao cincilator na ovom vijetnamskom jeziku. Nešto, hambala, bumbala, bumb, kaže da oko Milanovića nisu stvari potpuno čiste i da će nakon ovog njegovog mandata se u hrvatskom zakonodavstvu
uvesti, samo da vidim šta. Znači, obavezno testiranje mentalnog zdravlja za buduće kandidate. Je li to? Jest. Znači, u buduće će, Sabor Hrvatske će napraviti izmjene i dopune zakona da se kandidati za predsjednika Republike Hrvatske testiraju, da im se testira mentalno zdravlje, jer će poučeni tim incidentom sa Zoranom Milanovićem morati da promijene i prilagode zakonodavstvo da ne bi se opet nekad dogodio predsjednik Republike Hrvatske da sramoti Hrvatsku i pravi incidente. I šta reče? Da, znači, dovodi do situacije državnog udara. Pazi sad. Šta se desilo pa da cincilator daje, koliko ona umjetna inteligencija, tako nešto. Šta se desilo? Vi ste čuli da je Zoran Milanović izašao i rekao da hoće na narednim parlamentarnim izborima u Hrvatskoj da se natječe za mjesto premijera Hrvatske. Pa će Ustavni sud kazati da to ne može. Šta više, ne može da sudjeluje ni u izbornoj kampanji. Ali su svi to tumačili poslije u analizama kao njegov možda udar na ustavni poredak, jer on govori da bi on pokrenuo bitku za treću republiku, biva sve to ne valja, sve su to izdajnici, sve je pod HDZ-om. I on sad hoće da to sve razvali i Ustavni sud ne benda, ode on dalje uz razne prostačke, teške kvalifikacije kakve ne priliče predsjedniku, možda priliče predsjedniku jednog sreza, kao što je predsjednik sreza Republike Srpske Dodik, ali ne priliče predsjedniku jedne zemlje koja je u Europskoj uniji da bude takav prostak. Mnogi to pripisuju nekim mentalnim bolestima, nekim prebačajima, nešto što je otišlo van kontrole. Samo je pitanje kako SDP Hrvatske ne razumije da ga ukopava Milanović gore nego što je Zlatko Lagumđija ukopao SDP u Bosni i Hercegovini. 20 godina se SDP ne može da vranisat od tog jahanja Zlatka Lagumđije. A ovo što radi Milanović sad SDP-u, gdje SDP u Hrvatskoj sudjeluje u njegovim udarima na ustavni poredak, u njegovim prebačajima, prenosima, to je znači saučesništvo u zlu. Tako da, da li će se ostvariti ovo što cincilator kaže, da će zakonodavstvo Republike Hrvatske uvažiti sugestije u budućnosti, ovo su vijesti iz budućnosti, uvažiti da se mora napraviti test mentalnog zdravlja za kandidata koji treba da vodi Hrvatsku, to ne znamo. Ali evo da vidimo šta će biti sa Srbije, gospodine cincilatore, budući da je najavljen ovaj vaskršni sabor. Šta da će se ova Brnabić udat? Pa udata je ona, oženjena, jel? Aha. Nešto oko Brnabićke nisam baš razumio da će se udat oženiti, otkud znam šta je, ali vi znate da je najavljen za početak maja vaskršnji sabor gdje će se ko sabrat srez, okrug, kanton, Republika Srpska i Srbija. Šta ima da radi Republika Srpska sa Srbijom? Objašnjavaju to time da su to paralelne veze koje su dogovorene još u Dejtonu. Mi zaboravljamo kada se ljutimo na ove paralelne veze Republike Srpske i Srbije, da je prve paralelne veze uspostavio Alija Izetbegović sa Franjom Tuđmanom i da je tako federacija legitimirala ove veze. No, ono što je suština ovog vaskršnjeg sabora jeste da čim je malo Rusija ojačala na frontu u Ukrajini, odma se probudilo ono što se bilo primirilo. Što znači da samo neka čvrsta ruka, reklo bi se sila, može smiriti srpski svijet, da ne bude srpski probisvijet, već da služi Srbima koji ne žive samo tu gdje žive, već žive i u Hrvatskoj
i u cijeloj Bosni i Hercegovini i treba da grade taj svoj srpski svijet u suglasju sa interesima svojih komšijskih naroda. Da li će dotle izrasti srpska politika, pitanje, ono što je činjenica, da oni evo prave Vaskršnji sabor, da Hrvati imaju dvije nadstranačke instance, a da Bošnjaci nemaju ništa. Ja sam mnogo pisao i govorio o potrebi novog Bošnjačkog sabora, ima tome i prije 15 godina. Ali ne može se napraviti kada ovdje postoje aspiracije da se vlada totalitarnom rukom u tom savezništvu SDA i Islamske zajednice. Njima ne odgovara nikakav nadstranački sabor koji bi bio autoritet za sve Bošnjake, jer time gube oni svoje pozicije. Pa eto, možda nešto iz ove priče i mi naučimo. Nemojmo nikad misliti da su stvari monolitne, da su crne ili bijele. Često su i nijansirane i sve to što jeste ovako sutra može biti drukčije. Nek se dogodi da Rusija uznapreduje na ukrajinskom frontu, stvari se mijenjaju. Dovoljno je bilo malo da Rusija makne naprijed pa da se pohasi srpski svijet. Zbog toga i u tom svjetlu treba posmatrati ono što su obavještajne agencije Sjedinjenih Američkih Država stavile u svoj godišnji izvještaj, o čemu vas izvještavamo, budući da tu postoji jedan zabrinjavajući detalj. Oni kažu, dakle, ovo je ured direktora Nacionalne obavještajne službe, u svom godišnjem izvještaju kažu da Dodik poduzima provokativne korake kako bi neutralizirao međunarodni nadzor u Bosni i Hercegovini, de facto odcjepljenje Republike Srpske. I sad je ovo suština. Dakle, govori se o neutraliziranju međunarodnog faktora. A mi kod Bošnjaka, kod filđanista, kod kleropolitičke mafije imamo već jedan, godinama već razvijen narativ da je Zapad naš neprijatelj, da je Zapad nanio razna zla muslimanskom svijetu, da Zapad podržava Izrael i da mi moramo biti protiv Zapada. A pri tome se stvorila ta trgovačka opcija da Srbi dobiju Republiku Srpsku, da Hrvati dobiju to što hoće, a da i mi imamo nešto svoje. Čuli ste mnogo puta to. Zbog toga u toj ambiciji da se odstrani međunarodni faktor ima i bošnjačkog kravljeg masla. E sad dolazimo do suštine ovog izvještaja. Kažu oni, Amerikanci, da bi ovaj postupak odcjepljenja Republike Srpske, pazite, citiram, mogao bi potaknuti čelnike bošnjačkog stanovništva da osnaže vlastite kapacitete za zaštitu svojih interesa i moguće dovesti do nasilnih sukoba koji bi mogli nadvladati mirovne snage, završen citat. Ovdje imaju barem tri skrivene, ne tako vidljive poruke. Kaže, mogao bi potaknuti čelnike bošnjačkog stanovništva. Ne kaže izabrane funkcionere, političare, već čelnike. Čelnik bi mogao biti i samozvani Ajatolah Kavazović koji posljednjih godina glumi političku figuru. Možda je on taj koji će da nas povede preko Romanije, zapravo do Kozije Čuprije. Dalje kaže, da osnaže vlastite kapacitete za zaštitu svojih interesa. Jesu li ti vlastiti kapaciteti koji se osnažuju, ona priča o namjenskoj industriji, o proizvodnji dronova, o 100.000 zelenih beretki, je li to to? Kaže onda da bi zaštitili svoje interese. Ne kaže zaštitili Bosnu i Hercegovinu, jer svi mi znamo da Bošnjaci u toj halabuci, u tom sukobu, ne mogu dobaciti do Drine, ne mogu dobaciti ni dokle.
mogu samo kobajagi napraviti neki sukob da bi se oivičio taj Filđanistan, odnosno privatna država, kleropolitičke mafije, dakle islamske zajednice i SDA. Samo to. I zbog toga je ovdje sve i tekako precizno rečeno, kaže, da osnaže vlastite kapacitete za zaštitu svojih interesa. Koja je to zaštita naših interesa? To je Bosna i Hercegovina. Ali ovdje ne govori o funkcionerima Bosne i Hercegovine, već govori o čelnicima bošnjačkog stanovništva. A čelnici bošnjačkog stanovništva ne štite Bosnu i Hercegovinu, već razmišljaju o svojim interesima. Dakle, sve jasno, precizno definirano kad se precizno analitički čita. I onda kaže, koji bi doveli do nasilnih sukoba koji bi mogli nadvladati mirovne snage. Dakle, obavještajna zajednica Sjedinjenih Američkih Država računa da postoji mogućnost da Bošnjaci putem svojih predvodnika, dakle neizabranih funkcionera, okrenu se protiv Bosne i Hercegovine, uđu u sukobe kako bi oivičili svoj prostor, dakle zaštitili svoje interese, a što bi onda otjeralo mirovne snage, jer bivo, evo, Srbi hoće svoje, Bošnjaci hoće svoje i šta ćemo mi onda tu? Ali, dragi moji, rekao sam 100 puta i mogu vam ponavljati mjesecima, nije mi mrsko. Ako se ikad ikako dogodi da mi budemo imali ikakvu filđanistansku, paradržavnu muslimaniju, znajte da je to kratkog daha. Ima da nas smrve, da nikad ne bude ni nas, ni Bosne i Hercegovine. Naš opstanak je u državnim instancama i strukturama i u euroatlantskim integracijama. E ako ovaj ovdje oluk i ova ovdje hrrna može biti nekakav vakuf, da je neko vakufio oluk i ovu hrhornu, ta ima ovdje još, ima još jedna ova hrhorna, ovaj oluk. Ako to može biti vakuf, onda je vakuf i ono što je uvakufio Alija Izetbegović, takozvani prvi predsjednik Bosne i Hercegovine. Zato što nije prvi predsjednik, već je član predsjedništva koji nije dobio najviše glasova na izborima, pa kad se pomakao Fikret Abdić, on trebao biti godinu, odnosno 2 godine, pa neko drugi doći, a onda on uzurpirao, zahvaljujući ratu, tu funkciju predsjednika, zato govorim takozvani prvi predsjednik. A baš kao što je to bilo predsjedništvo i što nije predsjednički sistem i nije bio prvi predsjednik. Znači, je li ovo ovdje sad vakuf? Kome bi naumpalo da u vakufi slunar, oluk, ovaj stup? Nikome. Pa kako može onda naumpast nekome da u vakufi nešto što nije njegovo? Znači, apsurd ovo, apsurd ono. Znači, ne možeš u vakufi ovo, ne možeš u vakufi nešto što je tuđi. Jednak apsurd. E tako će se dogoditi da godinama, pored nas, uz nas, živi jedna laž. Laž da je Alija Izetbegović, pa kažu prvi predsjednik Bosne i Hercegovine, kažu vakufio 5 milijuna maraka i pozivamo sve da se ugledate na Aliju Izetbegovića. Evo, odmah se ja javljam da se ugledam, daj mi 5 milijuna maraka da ja uvakufim. Pa lako je uvakufi tuđe. Lako je uvakufi nešto što ti ne pripada. Ali se postavlja pitanje, ko su ti koji uz tu laž pristaju i koji tu laž odgajaju i koji tu laž godinama provlači? Ja nisam znao do prije neki dan. Nek mi zapade za oko. Priča ovaj jedan s velikom glavom i tankom kravatom. Kaže,
Ugledati se treba na Aliju Izetbegovića. Kako on dao 5 miliona, kaže dajte i vi. Kad on mogu dati 5 miliona, dajte i vi. Reku, dje dao? Kaže, dao u fond Bošnjaci za stipendiranje i tako da. Ma sjajno, odlično da postoji fond za stipendiranje nadarenih, vrijednih studenata i učenika. Ali gdje da vidim odakle 5 miliona maraka da Alija dadne, otkud Aliji 5 miliona maraka. I ja ne budem i mrsko pročačkam, to se zove istraživačko novinarstvo, da vidim odakle 5 miliona. Postoje dvije, tri različite informacije. Ali, poenta je da je saudijski taj nekakav kralj dao predsjedniku države Bosne i Hercegovine, tada Aliji Izetbegoviću, 5 miliona maraka. Alija, mjesto da državnim kanalima raspodijeli te 5 miliona, evo ako hoćeš na obrazovanje, državnim kanalima, Alija je odnio tih 5 miliona maraka u kasu stranke demokratske akcije. Nije dao bolan SDA-u kralj, dao državi. I onda je SDA napravila nekakav odbor za stipendiranje i tako dalje, iz kojega je nastao fond Bošnjaci koji je pri ovoj vakufskoj direkciji. I ti sad kad uzmeš u taj trag novca, znači državni novac, dadneš u stranačku kasu, a onda uzmeš iz stranačke kase i kaže se Alija je vakuf dao, zapravo Alija je vakif koji je uvakufio, kaže 5 miliona maraka. E ja ovo govorim danas, molim vas, ne biste više lagali i da ne biste sramotili instituciju uvakufljenja koja je dobrano osramoćena pljačkom vakufske imovine, tim silnim kriminalom koji se dešava, gdje ste ubili povjerenje ljudi da hoće, da žele da nešto uvakufe, jer nemaju povjerenje kad je toliko zemljište, toliki stanovi, toliko sve pokradeno. I još nas lažete da je Alija Izetbegović veliki, kaže, vakif, dao on. Pa ja kažem, da i meni, pa ću ja dat. Evo nas u rubrici Crna hronika koja donosi nekoliko tema vezano za ove zahtjeve za pomilovanje Fadila Novalića. U javnosti će se objaviti mnogo tekstova gdje će se govoriti o raznim modalitetima da vi otkupite kaznu, kako možete izaći iz zatvora, kad je ko izašao iz zatvora, onaj ubio nekog, pustilo ga na dopust, dobro vladanje, tako da je uistinu posticajno za ove kriminalce i ubice da nastave raditi to što rade, jer pravosuđe ne radi svoj posao. I evo sad smo pred jednom temom koja kaže da je, sad ćemo reći, da je osvetio brata ubici 7, a osvetniku 11 godina zatvora. Radi se onom događaju u Velikoj Kladuši, gdje je Vijeće kantonalnog suda u Bihaću osudilo Izeta Grahovića iz Velike Kladuše na dejstvenu kaznu zatvora u trajanju od 11 godina i 6 mjeseci zbog ubistva i nedozvoljenog držanja oružja. Izet Grahović je u junu 23. godine hicima iz pištolja usmrtio Asmira Halilagića, koji je u januaru 21. ubio njegovog brata Hasana Grahovića. Jeste vi upratili ove godine? Dakle, u januaru 21. on je ubio Hasana Grahovića, Izetovog brata, a onda je Izet u junu 23. ubio njega. Kako to? Ovaj ubio u januaru, pa zar ovaj nije u zatvoru? Taj što je ubio Hasana Grahovića, zar nije u zatvoru? Nije bolan. On je zbog primjerenog vladanja bio na dopustu gdje je izdržavao kaznu zatvora od 7 godina. Pazi, ovaj što je ubio Hasana Grahovića, što će biti ubijan, je dobio 7 godina. A ovaj što je osvetio brata je dobio 11,5 godina. A ovaj što je ubio Hasana Grahovića je dakle bio na slobodi kod kuće, ubio ga 21. već 23. na slobodi.
anomalije su i u pravosuđu koje ovo ovako radi, ali i kod onih koji su, dakle, godinu i pol poslije pustili ubicu da zbog privremenog vladanja bude na slobodi. Idemo dalje. Pod B. Je li Rami Isaku bitnije vozanje helikopterom od Hausa u Sarajevo? Meni su mnogi zamjerili što i ja ne prozivam Ramu Isaka. A ja sam dao u Defteru Hefte podršku toj stranci Rame Isaka preko neke političke alternative i čekuo da vidim je li Rame Isaka lafina ili je stvarna ono što priča Bajagi, mi ćemo nešto. Opasan, ljut, ima tu dvojicu sinova u politici, jedan direktor zatvora, jedan u Đeještaje. Rekao, hajde sve da istolerišemo u ime višeg interesa. Šta je to viši interes? Viši interes je da imamo sposobnog, odlučnog, nekorumpiranog ministra policije, koji će tam gdje je gusto doći. I sad se događa, dragi moji, haos, pravi haos u Sarajevu. I danima čekam da vidim hoće li, neće. Pa ja sam poklonio povjerenje tom Rami Isaku, rekao, de. I dok se događa taj haos, Ramo Isak opetuje svoju izjavu o helikopteru. Išao je on helikopterom Hanan na iftar. I kaže, svozam se, vozit ću se, kaže, još bolje. Ja sad hoću da kažem otvoreno. Da je mene strah, a mislim da je mnoge od vas strah, činjenice da ministar policije ne vidi haos, ne vidi svoj posao, ne vidi ono što bi trebao raditi, a vidi helikopter, i mene je strah od takvog ministra policije, jer nam je policija u helikopteru, voza se, dok ovdje se ubijaju ljudi, pucnjave po Sarajevu, i ne tiče se to samo Rame Isaka, tiče se i onog Katice u Sarajevu, i onog što je premijer Uk nekakav ima, i njih se tiče, jer oni su zakazali, čini mi se, za 29. mart, čak tematsku sjednicu o sigurnosnoj situaciji. Pa bolan, proće 20 dana od haosa i bit će još haosa. A ti se telembećiš po tim foteljama, ništa ne radiš i bi ovo mora i za 20 dana. Pa ti si trebao napraviti mamlaze jedan, trebao si napraviti vanrednu, hitnu sjednicu sutra, odmah sutra, kakvi 15, kakvi 20 dana. Tako da je zastrašujuće, nešto je Ramo Isak, ministar policije, zastrašujuće što o nama odlučuju prvorazredni dunđeri, ljudi koji ne bi smjeli ući u institucije vlasti jer nisu sposobni da išta urade kako treba, jer sve što rade, rade baš onako kako ne treba da se prepadneš. Imamo sad još dvije teme. Jedna se tiče Edina Tule. Pod C. Zašto se hapsi Edin Tule, a ne hapsi botovi SDA? Vi ste čuli da ima taj Edin Tule. Psiholog, analitičar, autor, sad ga zovu samozvani je teolog, samozvani psiholog, nekom je nešto stao na žulju pa je postao samozvani, a dotad je mogao i držati predavanja i objavljivati knjige i promovirati knjige i imati veliki broj pratilaca. Neću ja dolazim u to koliko je to moralno ili nemoralno što je Edin Tule uradio sa svog ili nečijeg privatnog života, ali hoću da uđem u činjenicu da je on uhapšen nakon što se vraćao iz inostranstva na graničnom prijelazu po osnovu sumnje da je prijetio i iznuđivo. Pazite, prijeti i Jasmin Mula Husein, koji je pod zaštitom države sa svojim prijetnjima i kojega država neće da
uhapsi ili da traži njegovo izručenje, iako postoje stotine već, dakle nije 1, 2, 3, stotine konkretnih dokaza da Jasmin Mula Husein podstiče na teror, podstiče na nasilje, podstiče na ugrožavanje slobode govora, dakle ustavnog prava. Evo Edin Tule je kao nekom nešto zaprijetio. U redu, evo, uhapsili ste Edina Tulu. A šta ćemo sa drugim? Šta ćemo sa Nihada Aličkovića? Šta ćemo sa Muderisa koji daje podršku Nihadu Aličkoviću? Šta ćemo sa Jasmina Mula Huseina? Šta ćemo sa onima koji imaju ime i prezime botova SDA, funkcionera SDA, koji učestvuju u zazivanju nasilja? Ko će njih procesuirati? Otvoreno je pitanje. I na kraju, pod D, šlag ove crne hronike. Ko štiti Denisa Jašića od odgovornosti za trgovinu drogom? Znate li vi ko je Denis Jašić? To je onaj što je prije 7 sedmica napao Fatmira Alispahića. 7 sedmica ni policija ni pravosuđe ne rade svoj posao. Policiji je prijavljeno da ima oružje, da traži zabranu pristupa, nema nikakvog odgovora. Tužilaštvo dobilo snimak sigurnosne kamere, dobilo moju izjavu, nema nikakvog odgovora. Pazite, ne radi se ovdje o meni. Koga god da je zgazio, udario, ozlijedio na ovaj ili onaj način taj Denis Jašić. Taj Denis Jašić bi bio zaštićen spram zakona, spram žrtve. Ovdje nije poenta u Fatmiru, već je poenta u sistemu koji štiti Denisa Jašića. Osobu koja je po svojem priznanju narkoman, osobu koja je procesuirana za drogu, osobu koja je i osuđivana i koja je na slobodi kao osuđivana. Ja sad postavljam otvoreno pitanje onima koji kontroliraju kantonalno tužiteljstvo Tuzla. Zašto se ne podiže optužnica protiv Denisa Jašića, kojemu je nedavno pronađena droga i pronađeni mehanizmi za trgovinu drogom? Znate vi o čemu ja govorim, ali mi je do sad sugerirao da prepustim vama. Evo, ja sam prepustio vama, a vi ništa. A sad ja pitam instance koje su iznad vas. Da li vi saučestvujete, gospodo iz tužiteljstva, u krivičnom djelu tako što sakrivate krivično djelo onoga koji je trgovao drogom? Kako je moguće da trgovac drogom bude na slobodi, a da vi ne radite ništa? Jer se radi o istoj osobi koja je napala Fatmira Alispahića, člana društva pisaca, novinara, autora i tako dalje, oca troje djece. I vi, mjesto da zaštitite građanina, to jest mene, mjesto da stanete uz zakon, vi stajete uz narkomana koji je osuđivan za nasilno ponašanje, koji je nasilnik, koji je opasan za ovo društvo. Jel treba on nekoga da ubije, pa da vam onda pokucamo na vrata, ili da radite, gospodo, svoj posao, jer kad ga ne radite, onda snosite odgovornost za sve što se može dogoditi. U okviru Defter produkcije i projekta Defter Hefte uvodimo i dvije dijaloške emisije koje su i prije postojale u skromnom obliku. Po nekoliko izašlo emisija Eglen Benet i jedna ili dvije defteringa. Dakle, imat ćemo deftering gdje ćemo sučeljavati stavove suprotstavljenih strana i imat ćemo Eglen Benet gdje ćemo razgovarati sa ljudima koji imaju šta reći, to je ono što bi sada moderno se kazalo podcast. Evo, u ovom izdanju Eglen Beneta imamo priliku razgovarati sa Hasanom Sušićem, dramskim umjetnikom. Vi ovaj cijeli intervju možete pogledati na našem
YouTube kanalu Defter Press. Ujedno vas ponovo pozivam da vi koji pratite Defter Hefte putem mog kanala sa nazivom Fatmir Alspahić, pređete i zapratite Defter Hefte preko kanala Defter Press, jer se tu nalazi i više drugih sadržaja, a ne samo Defter Hefte, a iz naše produkcije. Dakle, Eglan Benet sa Hasanom Sušićem. Srdačan pozdrav i dobrodošli u novo izdanje Defteringa, dijaloške emisije u kojoj na neobičan način otvaramo obična pitanja o kojima se obično šuti. O čemu ćemo govoriti u ovoj emisiji? Kad čujete da se radi o pozorištu, teatru ili kazalištu, nemojte pobjeći. Ja znam da među vama ima ljudi koji se možda plaše knjige i plaše se pozorišta, ali ova priča o pozorištu je šira od samog pozorišta, jer se pozorište naselilo u društvenu i političku zbilju iz koje se tjeraju naši najbolji ljudi. Oni koji bi morali čuvati i nositi budućnost Bosne i Hercegovine. Ko smije da se suprotstavi toj zavjeri protiv budućnosti Bosne i Hercegovine? Jedan od takvih je gost Defteringa. To je glumac, dramski umjetnik Hasan Sušić. Srdačan pozdrav i dobrodošao Hasane u Defteringa. Hvala Fatmire, bolje vas našao. Drago mi je što sam sa vama u Defteringu i želim da pozdravim sve vaše pratioce i gledatelje. I gledateljice, naravno. Ok, hvala. Hasane, mi nećemo pričati samo o pozorištu. Mene ovdje više zanima jedan fenomen, kako se jedan mladi čovjek osmjelio da traži svoja prava, da traži ono što mu pripada, da traži pravo da ostane u svojoj zemlji, u svome gradu i da radi svoj posao. Mnogi mediji su popratili tu tvoju pobunu protiv jednog namještenog konkursa u Narodnom pozorištu Tuzla, gdje si ti kao glumac konkursao za angažman, a konkurs je bio stranački. Jesam šta promašio? Ma ne, majok, napravili su od toga, evo prije svega da kažem da su ti tipovi napravili upravo od toga da smo mi digli neku hajku, kao što Šekspir kaže, puno vike ni oko čega, a u stvari veliko je bilo to napraviti. Prvo je glumaca koja je grupa glumaca, jeste, moje kolege i ja koji smo konkursali na taj konkurs. Nije to više stvar kako oni pričaju, nije tu bilo da me zaposli. To je prva stvar. Da je bilo da me zaposli, mi bi svi birali drugi put da se zaposlimo, nego ovaj put koji smo mi izabrali, a to je da radimo, da se trudimo, da se borimo i da nekako ja kad pomislim na svoj posao i kad pomislim na sebe u svom poslu, ja to razmišljam kao i do sad i kao i od sad. Moj se uopšte konto nije promijenio nikako. Radi Hasane i onda ćeš ubirat plodove svog rada. Nije tako. Nego kako? To moj kolega Luka i ja, pošto radimo ovaj jutarnji program, onda mi kažem ujutro, ja, rekao Luka, sam se najviše zaznao. Mi pa kad smo prvu predstavu prije godina i godina radili u pozorištu, mi smo tad, umjesto što smo mi nagarili na posao, mi smo tad trebali da se učlanimo u partiju. Zezali smo se, naravno, povodom toga, da bi mi mogli raditi svoj posao, da bi ti neko kao dao zeleno svjetlo, ajde sad ti radi svoj posao.
Osmijelili smo se tako što ja prije svega govorim u svoje ime, ali i u ime svih svojih kolega, jer smo mi zajedno to pokrenuli. Nisam mogao to ni da gledam. Nisam mogao to da se prijatelj. Konkurišete i kako vi skontate da je stranački namješten konkurs ko će se primiti? Prvo, prije nego što ćemo konkurisati svi, mi, nas četvero, bilo je tu još kandidata, ali ja govorim o nama, koji smo aktivno radili u pozorištu i igrali u postojećim predstavama koje su još uvijek na repertoaru Narodnog pozorišta Tuzla. Znači, govorim o nama četvero koji smo non stop u angažmanu bili, ja nisam u zadnje vrijeme, zato što nisam bio u Tuzli, ali smo mi kontinuirano bili u raznim predstavama Narodnog pozorišta Tuzla. Prvo je se počelo, Zato da kažemo da gledatelji znaju. Znači, ti si do sada igrao u 30-ak predstava. Tako je. Završio si akademiju, postao diplomirani glumac prije 5 godina. Igrao na čuvenom, velikom, sterilnom pozoru, igrao na festivalima i znači ti kad dolaziš sad da se zaposliš u Narodno pozorište Tuzla, ti za sebe imaš nešto u šta se ima tako pogledati. Tako je, ima se u šta i pogledati, ima se šta reći, makar bilo najgore, ima. Ja. I radi se o tome da je prvo počelo da se špekulira prije svega toga, prije i konkursa, prije nego što će biti konkurs, te će ovaj biti, te će onaj biti, te će ovako, te će onako. Ja sam iskreno držao se nekako mišljenja kojih sam formirao u tom periodu, ama to su priče. Ne može to tu biti. To možda može biti u nekoj drugoj firmi. Gdje je nešto. No to može, pa hajde evo, ali teško je ti na scenu da izađeš. Jako je teško da ti po toj liniji na scenu izađeš i ti sad tom vezom da ne znam trebaš da odradiš neki težak zadatak na sceni u neku težu ulogu u predstavi da nosiš. Biti, mi smo mladi glumci, mi trebali da se zapošljavamo u svrhu toga da jel popravimo repertoar, da u stvari mi učestvujemo u što kvalitetnijem i boljem repertoaru jednog pozorišta, da damo svoju mladalačku energiju, da mi jednostavno ono za što mi smo živjeli, za što živimo, za što gorimo, za što smo htjeli da upišemo i akademiju i da se bavimo i pozorištem i glumom, da mi to sad dobijemo priliku da to jel pokažemo u nekoj sigurnosti i stabilnosti. Ne mislim na platu i ovo što ide uz platu, nego mislim na uslove pozorišne, da ti imaš scenu, garderobu, razumijete? I sad ovdje vraćamo se na ovo. Znači, poenta bolesti društva ili zdravlja društva je kultura kriterija. Ovdje, kako sam razumio, postoji nešto što je egzaktno. To je šta stoji iza tog i tog glumca ili tog i tog kandidata. I ti kažeš, iza mene stoji 30 odigranih predstava, iza nekog stoje dvije odigrane predstave i ne možete imati istu startnu poziciju, tako? Ne možemo. Naravno da ne možemo. Nije normalno. Nigdje u svijetu to nije normalno. Da. Nigdje u svijetu ovdje na konkursu, evo neki dan sam isto imao, hajde da se vratim, da samo posložim ovako jedno po jedno u svojoj glavi. Prva stvar je bila što ovdje niko ne ferma, kad smo mi bili na tom konkursu, toj konkursnoj proceduri, niko ne ferma šta si ti radio izvan tog pozorišta. A ščare je bilo, znači, namješteno i napravljeno da se jedino bere ono što si ti uradio tu. A i to što smo mi uradili u toj kući je stostruko veće nego taj momak što je primjen u radni odnos. Desi se tako neke stvari, pa ne možeš da povjeriš da su se desile. Ne možeš da povežeš, misliš da nešto znaš o životu, o ljudima, o kapacitetima svog naroda, o kapacitetima društva. Ne možeš da vjeruješ da može kompletno društvo jedno biti budala oko nekih pitanja. Koda mu je isisana pamet u tom momentu? Kako se to dogodi da nestane pamet? Je li to strah? Ja često kažem, njemačka nolika sila pa je uzjahu Hitler. Književnost, nauka, čuda i Hitler dođe i svi šuti. Ne smije niko ništa. Pa je li nas uzjahu neki Hitler pa da šutimo kad se dogodi nekakva anomalija?
I tako ti ja neki dan gledam televiziju kad kaže obilježena je godišnjica bitke na Galipoju, to su te Čanakale. Kaže u Sanskom mostu. Rekao, ljudi moji, kakve veze ima Sanski most sa Turskom i tim Čanakaletom? Ima Čanakalet tam neđe, a Sanski most vam. I što će sad doći ti razni turski zaslanici i vojnici i konzul? Svi došli u Sanski most da obilježe godišnjicu bitke. A kaže, oni su položili cvijeće i pročili fatihu pred spomenikom turskim šehidima. Otkud turski šehidi u Sanskom mostu? I kako će se dogoditi da se tu napravi spomenik za turske šehide? I rekao, da vidim šta je, ja sad uzmem, čitaj, gledaj, ganjaj, i kakvu vezu ima Sanski most. Znam da gore ima Musala, jer je dotle došao Sultan Mehmed Fatih, ali nema to nikakve veze sa tom bitkom 2015. godine kad je izginulo naroda. Onda vidim da na toj televiziji ima ta Filđan televizija u Sarajevu, govore, kaže, mnogi su Bošnjaci otišli, kaže, da brane Tursku. Kaže, Sandžaka posebno, pa neko govori 20.000. Joj, mene sramota, gdje je u mene narod bio neka taka budala da ide da brani Tursku. Turska ga ostavila, Turska ga prodala, Turska uzela pare. Kad je predala nas Austriji, bila, šta nas briga za tebe, ostani, ko te šiša. Pa oni što su izbjegli u Tursku tad, 1878. pa nadalje, pa bola ne bi, oni su morali prezimena da promijene u Turskoj, da postane onaj Oglu, Koglu, Huglu. Ne može više bit kako se zvao, nego mora da se odrekne svog identiteta, što bi neko danas rekao da je to oblik genocida. Pa imaš još jednu situaciju, nikad Turska nije deklaracijom, rezolucijom priznala genocid u Srebrenici kako su to uradile mnoge zapadnoevropske zemlje, Kanada, Velika Britanija, Turska nikad, Srbija i Turska nikad. I mi slavimo jednu budalaštinu, jednu nacionalnu tragediju, gdje su Bošnjaci u to nekoj groznici, zbunjenosti, nemanju pameti, išli da ginu za nekog ko ti je niko. Šta više, ko te izduo, prodao, ostavio i ako si došao tam kod njega, uzeo ti prezime, uzeo ti identitet i ti ideš da gineš. I onda prošlo je, znači, 100 i kusur godina, mi još gore budale, još gore imamo spomenik i gdje je Sanski most gor utački, gor mi pravimo manifestaciju gdje obilježavamo nešto što nikakve veze s nama nema. I moram reći, nije da sam razočaran, nek sam ja šokiran i osramoćen kao Bošnjak činjenicom da kod nas postoji, a ne znam kad bi rekao jedan, pa bi rekao nešto nije sav svoj, pet, pa eto mora i pet da nisu posve s pameću. Ali da postoji grad koji kaže nama je čast da baš kod nas, kaže baš kod nas, se to obilježava što je tam bilo u tom Čanakaletu, to je stvarno onako na sramotu svih nas. Sada ja kažem, nemojte bolam više nikad to raditi, džabe ne pije vode, jer je ta bolest uzela maha. I evo nas u rubrici Ramazanisanje, koja donosi nekoliko tema. Prva tema je iz Foče. Zamisli ti sad kad ja vama kažem nešto nevjerovatno. Da u Foči
danas ima više Arapa nego Bošnjaka. Kako je to moguće? Podsjećanja radi, Ufoči je po popisu iz 1991. godine bilo 51% Bošnjaka preko 20.000, a Srba 42% preko 18.000. Mi znamo da je Ufoči bio genocid kojega ne priznaje Rej Sulema Kavazović, ali on samo priznaje u Srebrenici genocid, ovo su bili ratni zločini. I znamo da su mnogi Fočaci naseljeni oko Sarajeva, da je združenim koalicijskim snagama blokiran aneks 7 kako bi SDA imala biračko tijelo od tih unesrećenih preživjelih ljudi i kako u Foču nema povratka. E sad zamislite dokle smo mi došli danas. Evo sad konkretnih informacija. Kaže imam Fočanski, kaže, svake noći imamo 32 do 35 studenata koji su s nama na iftaru, a studenti su iz Tunisa, Sirije i tako dalje. Arapi studiraju na Haman univerzitetu u Foči. Znači 32 do 35 Arapa. A kaže Efendija, u samom gradu žive svega 24 osobe bošnjačke nacionalnosti. Tako da je to jedna naša tuga. Ima Alađa se, hvala dragom Bogu, obnovila. Ali se postavlja i pitanje šta će biti sa džamija tih obnovljenih, izgrađenih i novo izgrađenih ako ne bude Bošnjaka. Idemo dalje u ovoj rubrici Ramazanisanje. Pod B, šetnja do iftara, najljepši doživljaj Ramazana. Ja sam naišao na informaciju, a možda ste i vi, da se u Zenici organizira šetnja do iftara i da je 437 učesnika omrsilo se na Zmajevcu. Genijalna ideja, traje već godinama, ali sada je omasovljena. I ljudi pješači, koje je to jedinstvo, koja je to sinergija, priroda, ljepota, čist zrak, druženje, skromnost, skromnost, nema krkanja, ima uživanje u prirodi, u dodatnom odricanju, znači ti se odričeš od hrane i pića, ali ti i činiš fizički napor u toj ljubavi prema stvoritelju. I to je nešto najljepše što sam u ovom Ramazanu vidio. I napisao sam i pozvao sam, kogod može, pravite to, jer je to prava poruka, šta je to Ramazan. Ako možemo Ramazan usavršiti svoj post u smislu odricanja, onda je to dodatna poruka značenju Ramazana. A nikako snobizam, nikako krkanje, nikako estrada, nikako trivialiteti razni koji nas okružuju. Velike pohvale za ove koji su organizirali ovu manifestaciju i poziv svima drugima da im se pridruže. Idemo dalje u rubrici Ramazanisanje. Uputili smo preko naše Facebook stranice otvoreni poziv za bojkot restoranskih, rasipničkih, antiramazanskih iftara. Kakav je to iftar gdje ti skrkaš 40-50 maraka za nešto što vrijedi 5-6 maraka? Kakav je to iftar gdje se ti rasipaš, a plaćanje tako skupih iftara je rasipništvo i ne može biti nikako bogougodno djelo, jer je Ramazan odricanje, post je odricanje, suština je u skromnosti, a nije suština da ti bajagi postiš da bi se rasipao i pokazivao koliko imaš para i da bi se slikavao i da bi pričao kako si bio u onom ili ovom restoranu, pa da se hvališ pošto si platio ti
taj iftar, taj obrok, kažeš 70, 80 maraka ima. Dotle skaču te cijene, a narod hrli u tom snobizmu, a nemamo ko reći, pa to treba da ti kaže Bolan Reis Ulema, ne Fatmir Alispajić, treba da ti kaže Islamska zajednica, nemojte hodat po restoranima. Grehota je u ovo vrijeme neimaštine se rasipat. Usto to nije suština Ramazana da se rasipaš, da bacaš pare. A suština je da se učimo skromnosti. I ujedno, evo vidim, jedna stranka saziva iftar za 1000 postača, pa da je 50 maraka. Pa to je 50.000 maraka. I kako oni misle napraviti bogougodno i za narod ugodno djelo, ako će baciti 50.000 maraka na nešto što nema veze s Ramazanom, što je kič, što je sileđijstvo, što je pokazivanje sile, što je pokazivanje ko je glavni baja u ovom gradu da može dati 50.000 da dođe elita. Nema to, dragi moji, veze s Ramazanom. Nemojte ići po restoranima. Ovi iz te stranke, nemojte ići na taj iftar, jer to nije iftar. Okrenite se skromnosti, bogobojaznosti, odricanju i onome što jeste Ramazan. I na kraju jedno opasno pitanje. Vi ste vidjeli da smo mi, ovo na kraju emisije potpuno, vidjeli ste da smo u prošlom defteru govorili o pojavi medvjeda, šilje, Mikija i njegove hanume Minnie Mouse u svijetu islama. Dakle, Walt Disney u svijetu islama. Zato što je neko smislio u tom odboru za porodičare da izvučemo osmijeh na licu da se djeca, kaže, nasmiju. Pa što će se smija djeca, Bolan, mislim, ako im nije dovoljno vedrine u Ramazanu, u postu, u ibadetu, sad će njega Šiljo da nasmije i ta Miki, Maus i Međet. Niko ništa. Bivo, to je to. To je reforma islama da u islam uđu likovi Volta Disneya, bube, kornjače, miševi i međedi. Pa ja postavljam pitanje, ako hoćeš da već obveseliš dijete, hoćeš li na Bajram namaz dovest u džamiju međeda? To nisam ja rekao. To ste vi postavili. Ako međed dočekuje Ramazan s hođom, pa onda bi po analogiji, što bi se kazalo, međed trebao da bude na Bajram namazu, da djeci bude interesantno, jer nije djeci interesantan islam. Što će djeci islam? Ne mere u islamu ništa lijepo da bude, pa mora doći onaj miševiti, taj Miki, Maus, Mini, Šilja i Međe da dođu da djeci se omili islam. Pa tu je bila ništa drugo negacija islama i ljepota islama, ako ste rekao da islam sam po sebi nije dovoljno lijep, pa treba Međe da dođe da uljepša islam. To vera. Bilo je ovo 503. izdanje Deftera Hefte. Vidimo se za 7 dana, ako Bog da. Svako dobro.